Na terenu u Bijeljini je svakodnevno pet timova koji rade od 7 do 19 časova u zavisnosti od vremenskih uslova. Kako saznajemo, posao se obavlja u svih 70 bijeljinskih mesnih zajednica. S obzirom da je proteklih 20 dana vrijeme u Semberi promjenljivo, zabrinulo nas je kako teče akcija uništavanja komaraca. Iz preduzeća zaštita kažu da je larvicidno uništavanje i dalje najbolji metod, naročito s obzirom na činjenicu da kišno vrijeme pogodoje razmržavanju insekata. Da najveći dio posla na samom suzbijanju komaraca obavljamo larvicidnom metodom, odnosno suzbijanjem larvi komaraca u staništima, u vodenim akvatičnim prostorima. S te strane moram istaći da ovo promjenljivo vrijeme koje traje već neki 15 dana značajno usložnjava situaciju vezanu za potencijalno prenamnoženje odraslih formi komaraca na području grada I sa te strane moram istaći da upravo ovaj larvicidni metod je apsolutno pobjednički i nešto što e, savremeni svijet apsolutno priznaje. S te strane e, mogu reći da bez obzira na promjenljivo vrijeme, bez obzira na padavine koje su na mahovi izuzetno obilne, e, ekozaštita će i... Eko će i ove godine omogućiti građanima Bijeljini mirno ljeto što se tiče komaraca. Prije početka dezinsekcije, preduzeća Ekozaštita je od 24. do 26. aprila izvršilo monitoring brojnosti larvi i odraslih komaraca na području grada Bijeljina. Sada se svakodnevno vrši monitoring, međutim odrasle forme komaraca još uvijek nisu utvrđene u tolikoj količini da bi se počelo sa Ekipe Eko zaštiti su svaki dan na terenu, radimo negdje od kraja aprila, tako da što se tiče larvicidnog djelovanja, Trenutna situacija je zadovoljavajuća što se tiče brojnosti odraslih formi, još se nisu stekli uslovi za tretman, za potrebu tretmana odraslih formi na području grada, čim se to stekne, čim se ti uslovi steknu, znači čim brojnost odraslih formi komaraca pređe granicu koja predstavlja potencijalni problem za stanovništvo grada Bijeljine, zaštite će sa opremom za zadimljavanje, hladno i toplo zadimljavanje, izvršti redukciju brojnosti populacije odrasle formi komaraca na teritoriji cijelog grada, tamo gdje to bude indikovano. Sredstvo koje preduzeće jako zaštita koristi za larvicidno suzbijanje komaraca nije štetno za životnu sredinu i živi svijet u tretiranoj vodi, kao i za bilo koji organizam koji tu vodu koristi za piće.